Iako su prošla dva kola od starta takmičenja, ovo je za našu reprezentaciju novi početak, jer Vladimir Petrović debituje na mestu selektora. Po kvalitetu i značaju timova u svetu fudbala ne bi trebalo da bude većih problema, ali iskustvo i sličnih situacija opominje. Uostalom, gost je namučio favorita grupe i najavio da će tako biti i večeras. Dobrodošli na stadion Partizana u Beogradu, gde je Srbija domaćin Estoniji u trećem kolu kvalifikacija za Euro 2012. Nije bilo puno promena među igračima koje je pozvao selektor Vladimir Petrović u poređenju sa Radomirom Antićem, koji je vodio nacionalni tim na prethodne dve utakmice. Najznačajnija izmena je na poziciji levog beka, ali o tome nešto više malo kasnije. Protivnik je reprezentacija Estonije, koja je u prva dva kola osvojila tri boda i poražena posle dva kiksa, iako je bila bolji rival u najvećem delu utakmice protiv Italije, koja je u ovom trenutku vodi u grupi. Oko 10.000 gledalaca aplauzom pozdravlja pre svega reprezentaciju Srbije pred utakmicu koja može mnogo, mnogo da odnese, a može dosta toga i da da nacionalnom timu. Reprezentativni orkestar Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije intonirače himnu Estonije. Ovo je prvi meč u kojem se sastaju reprezentacija Estonije i reprezentacija Srbije. Nikada do sada, dakle, ova dva tima nisu igrala, s tim da je nekoliko klubova iz Srbije igralo protiv rivala iz Estonije, Partizan i Crvena zvezda protiv Flore i Levadije. Evo sastava Vladimira Petrovića na njegovom debiju za reprezentaciju Srbije. Dakle, na golu je posle dva propuštena meča Vladimir Stojković ponovo na desnom beku. Takođe, posle dve utakmice u kojima nije igrao Branislav Ivanović, centralni bekovi Vidić i Luković na poziciji levog beka, prvi put u takmičarskoj utakmici, a drugi put u karijeri za reprezentaciju Srbije, igra momak koji nastupa za Dinamo iz Moskve, bivši fudbaler Partizana Marko Lomić. Pored njega, tu su još Dejan Stanković, kapiten, i Kuzmanović ispred zadnje linije, po bokovima Krasić i Jovanović, a iza Nikole Žigića igraće Gojko Kačar. Ova formacija je slična, dakle, praktično ista kao ona koju je selektor Radomir Antić izveo protiv Francuske u Beogradu u
predposlednjem meču u Beogradu u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo i tada je Kačar u startnoj postavi igrao iza Nikole Žigića. Što se tiče Estonaca, malo iznenađenje koje je napravio njihov selektor Tarmo Rutli, s obzirom na to da je u igru stavio dvojicu napadača, ali vidjet ćemo da li će oni igrati i na tim pozicijama, jer je u sastavu jedan od najpoznatijih njihovih igrača King i to iza Zenjova i Vasiljeva. Dakle, za Estoniju Parejko, Piroja, Ran, Jager, Kruglov, Klavan, Dmitrijev, Vasiljev, Puri, King i Zenjov. Reprezentacija Srbije 4 boda iz prethodne dve utakmice i to 3 protiv reprezentacije Farskih ostrva, 1 protiv Slovenije. Ovo je prvi put još od utakmice sa Kazahstanom u prethodnim kvalifikacijama za prvenstvo Evrope da Srbija kao domaćin na takmičarskoj utakmici igra na ovom stadionu. Početni udarac izveli su reprezentativci Srbije koji igraju crvenim dresovima i napadaju sa desne na levu stranu. Lopta odmah na Žigića. Glavni sudija meča je Rus Maksim Lajuškin, 38-godišnji Moskovljanin. Prvi put u karijeri vodi reprezentativnu utakmicu seniorskih timova. Loptu izbacuje Aleksandar Luković. Luković je na prethodne dve utakmice reprezentacije igrao na poziciji levog beka. Na ovoj igraće uz Nemanju Vidića na poziciji centralnog beka. Prethodni put to se dogodilo na meču protiv Gane. Prekršaj načinio Jovanović. Faul na Sanderu Puriju. Estonci su najavili da na ovoj utakmici se neće braniti, već da će pokušati da napadnu rivala. I ono što u ovom trenutku može da se vidi, to je da sa dvojicom napadača igra Estonija sa jednim od najtalentovanijih fudbalera iz tog dela Evrope, sa Sergejom Zenjovom i sa pomenutim Kinkom. Vidić. Kruglov ispred Ivanovića. Kuzmanović. Vidić pa Luković. Lomić. Ispred njega Puri. Greška Lukovića. Loptu preuzima na trenutak King. Nije uspeo iz prvog, nije uspeo ni u drugom pokušaju. Luković se izvinjava sa igračima za ovu grešku u dodavanju. Evo Stojkovića, koji je ponovo na golu reprezentacije. On je tokom prethodne sedmice imao malo problema sa povredom pre svega butnog mišića leve noge, iako je imao još jednu povredu na toj nozi, koju je dobio u utakmici sa Vojvodinom prošlog vikenda. Stojković nije trenirao u ponedeljak, u utorak s manjim intenzitetom. Lopta kod Kačara. Traži prekršaj kapiten Dejan Stanković. Lopta ipak kod Klavana. Vidić spušta Ivanoviću koji se okliznuo, ali se brzo vratio na noge. Luković. Lomić. Estonci pritiskaju zadnju liniju Srbije i odlučili su da u ovim trenucima ne igraju povučeno, već da od starta preotmu loptu rivalu. Kačar. Izdržao je na leđima Dmitrijeva. Stanković. Jovanović. Lopta kod Lomića. Njega pokušava da zaustavi Jager. Lomić i dalje. Evo centar šuta. Na golu Estonije Sergej Parejko. Momak koji brani u ruskom prvenstvu u kojem igra i Marko Lomić, on nastupa za Tom Tomsk. Luković. Lomić. U ovim trenucima drugi put na utakmici deo navijača na tribinama stadiona Partizana zviždi u momentima kada lopta stiže do golmana Vladimira Stojkovića. Stanković. Stanković.
Ivanović je otišao napred, nije bio dovoljno oprezan Ragnar Klavan, ali je u zadnji čas izbacio loptu ispred Ivanovića. Petrović će insistirati na napadu po bokovima i centar šutevima da bi se iskoristila ta prednost koju timovi poseduju kada imaju tako visokog i spretnog centarfora kakav je Žigić. Stanković se izvinjava za ovu grešku u dodavanju. Nikola Žigić, 202 cm visoki reprezentativac Srbije, postigao je dva gola na prethodne dve utakmice. Ovo je situacija s početka utakmice kada je Kačar bio u kaznenom prostoru. Dva fudbalera protivničke ekipe pored njega. Veliki deo navijača pokazuje da im je na ovoj utakmici važniji klub nego reprezentacija za koju navijaju. Vidić. Kuzmanović. Lopta kod Dmitrija Kruglova. Kruglov, evo prilike za Estonce da šutiraju. Probao je Zenjov, bio je u kontaktu sa Lukovićem. Zenjov je vrlo talentovan fudbaler. On je na prethodne tri utakmice reprezentacije Estonije, od kojih su dve bile u kvalifikacijama, dao jedan gol i to Italijanima u Talinu. Piroja. Stanković. Nije uspeo Kuzmanović da doda loptu sa igračima. Puri. Jager. Parejko. Zenjov je probao. Loptu je primirio Luković. Luković tvrdi da je protivnički igrač, da je Dmitrijev igrao rukom. King. Dupli pas sa Vasiljevom. Dobar napad Estonaca. Vidić zatvara. Pokušao je da probije po levoj strani Dmitri Kruglov. Kuzmanović. Stanković. Krasić. Prevario ga je Puri. Šutirao je Konstantin Vasiljev. Vrlo neobična situacija sada na tribinama stadiona Partizana. Polovina otprilike zapadne tribine zviždi Vladimiru Stojkoviću, a polovina tribine aplaudira. Lomić. Stanković. Vidić. Krasić. Izvukao se Kuzmanović na desnu stranu. Nova lopta u kazneni prostor Estonaca. Parejko je bio bliži od Kačara i Žigića. Stanković pritiska i uzima loptu. Najbliži mu je Jovanović. Upravo je njemu prosledio Jovanović. Lopta se odbija Dejanu Stankoviću. U pomoć je stigao Marko Lomić. Tri srpska igrača u kaznenom prostoru. Lomić se nije razumeo sa Stankovićem. King. Lomić. King. Lomić uzima loptu bez prekršaja ovom estonskom reprezentativcu. Kačar. Kuzmanović. Lopta ka Krasiću. Oštar u tom skok duelu. Bio je Ragnar Klavan. Lomić. Luković.
Kuzmanović, Pavidić. Nije bilo puno novina u sastavu koji je izveo Vladimir Petrović, ali jeste bilo nekih promena u treningu. Naime, danas je reprezentacija Srbije imala trening u pola 11 i to je prvi put posle 4 godine da nacionalni tim ima trening još od kako je selektor bio na dan utakmice, još od kako je selektor bio Ilija Petković. Loptu uzima Krasić. Ovo je bio vrlo grub start kapitena estonske reprezentacije, Raija Piroje. Prvi žuti karton na utakmici. Piroje je dočekao na rame Miloša Krasića. Krasić je na 3 utakmice koje je igrao ove sezone u Italiji bio proglašen igračem meča, uključujući i tu prethodnu koju je odigrao protiv Intera. On je jedan od trojice najpoznatijih srpskih igrača u Estoniji, pored Ivanovića i Vidića. Interesantno je da su sva trojica pomenutih igrala u Rusiji. Lomić. Lopta je išla u gol, odbranio je Piroja, odbila se Jovanoviću. Ovaj je vraća Lomiću. Krasić, on će centrirati. Na drugu stativu, Vidić brani Piroja. Loptu izbacuju Estonci u 2 navrata u kratkom vremenskom intervalu. Srpski reprezentativci šutirali su u okvir gola. U oba slučaja odlično je reagovao golman Estonije. Evo tog pokušaja iz slobodnog udarca. I odmah zatim i druga situacija, Vidić. Vidić je 2 gola postigao do sada u reprezentaciji Srbije. Ovo mu je 52. utakmica. Stanković. Žigić ostavlja loptu Krasiću. Krasić se izvinjava sa igračima za ovaj potez. Želeo je samostalno da dovrši ovu akciju. Dejan Stanković, 94. utakmica u nacionalnom timu. Posle 14 godina ponovo radi sa Vladimirom Petrovićem. Kuzmanović. Ivanović. Vidić, Paluković. Zadnja linija Estonije na 30 metara od svog gola. Žigić. Lomić. Uočio je Krasića. Nema nedozvoljene pozicije. Krasić već u kaznenom prostoru. Prilazi Ivanović. Krasić, evo prilike. Krasić je oduševio sve. Evo još jednom slobodnog udarca Marka Lomića. Lopta gotovo da je bila na golini. Krasić je oduševio sve od kako je došao u Italiju. Ali ne bi trebalo zaboraviti niti da je rastužio mnoge kada je otišao iz Moskve. Ovo je bio dobar napad Estonaca. Probao je Zenjov. Kruglov je poslao tu loptu. Šalje mu je još jednom. Opasno! Lomiću se s leđa privukao, prikrao Sander Puri. Ovo je bio najopasniji napad reprezentacije Estonije do sada. Sander Puri igra za Larisu. Ovo jeste grupa odličnih igrača Estonije, međutim, to nije i grupa najboljih estonskih fudbalera, s obzirom na to da Joel Lindper, koji je najpoznatiji igrač Estonije, ne igra više za nacionalni tim. On je odlučio da se posveti svojoj klubskoj karijeri, igra trenutno za New York Red Bullse, zajedno sa Thierry Manrijem i Marquesom. Najbolji strelac u istoriji reprezentacije Oper ne igra zbog povrede. Puri.
Bilića pritiska, ali na kratko King. Kuzmanović, Luković, Žigić, pored njega Piroja, Krasić odnosi loptu, Dug for, Taviran izbacuje loptu. Ivanović, Kuzmanović, Krasić, Ivanović, Vidić, Luković, prevario je Zenjova, lopta ka Ivanoviću, ubacuje se Kuzmanović, ovo je bila dobra ideja, Kačar je mogao da nastavi, odličan start Piroje. Pokušava da prođe Puri. Jager, Stanković. Izgledalo je kao prekršaj, međutim, Lajuškin nije ništa pokazao, nije ništa svirao. Ivanović zaustavlja napad protivnika. Krasić prošao je pored dva igrača. Lopta kod Jovanovića. Vrlo lepo otvoren na boku Kačar. Kačar ka Žigiću. Napao je loptu kao i dvojica centralnih bekova Estonije, međutim oni su bili bliži. Puri izvukao se na bok Zenjov. Ponovo Puri. King. Zenjov i Luković. Zenjov je brži. Zenjov ulazi u gol, šansu brani. Brani Vladimir Stojković. Lomić šalja loptu napred. Tamo je Žigić. Nastavlja akciju svoje ekipe. Mislim da je ovo bio Klavan. Evo te šanse Zenjova. Ovde je bio brži od Lukovića. Odlično se podmetnuo između lopte i defanzivca srpske reprezentacije. Stojković je istrčano vreme. U ovim trenucima Stojković se drži za levu butinu. Drži se za levu butinu koja je povređena tokom tog pomenutog meča sa Vojvodinom koji su Novosađani dobili. Sada podiže i Šorc da pogleda kakvo je stanje povrede. Rekao sam već da je propustio nekoliko treninga. Tokom ove sedmice intenzivno je radio čučnjeve i verovali li ne, morao je dnevno da uradi 1000 upravo zbog te povrede. Ovo je udarac novi ka golu srpske reprezentacije. Sada je šutirao King. Estonci pokazuju u prvih gotovo 20 minuta da su došli na utakmicu da ispune obećanje, to jest da napadnu rivala. Ili u krajnjem slučaju da se ne brane. Korner izvodi Vasiljev. Lopta se odbija Klavanu. Kruglov. Bara Krasića. Novi udarac. Estonci su postigli gol na sve tri prethodne utakmice u ovoj polusezoni, u ovoj jeseni zapravo. A odigrali su u 2010. samo 6 mečeva i na svih 6 su dali bar jedan gol. Lopta kod Žigića. Kuzmanović. Ivanović. Stanković. Jovanović. Stanković. Ram iznose loptu. Zenjov je napred. Vidić je bio pored njega. Stojković i Vidić. Luković. Kuzmanović. Nije prihvatio loptu Kačar. Dmitrijev.
na trenutak Vasiljev. Puri. Dmitrijev. Vasiljev. Puri. Jager. Vidić pored Zenjova. Lopta pripada reprezentaciji Srbije. Zenjov igra za Karpati Lviv. 14. utakmica večeras u reprezentaciji. Postigao je 4 gola. To je najopasniji igrač reprezentacije Estonije. Vrlo visok i snažan fudbaler. 193 cm, ali brz, bez obzira na tu svoju visinu. Sada prolazi pored Lomića. Poslednji je loptom igrao Aleksandar Luković. Ovo će biti drugi korner na utakmici za reprezentaciju Estonije. Reprezentaciju zemlje koja ima 1.400.000 stanovnika, jedna od tri Baltičke republike. Pored lopte je Vasiljev. Udarac Kinka. Bilo je vrlo opasno. Estonci ponovo prete i u ovih prethodnih 7-8 minuta stvorili su više prilika od reprezentacije Srbije, bili opasniji protivnik. Lomić. Kruglov. Klavan. Lopta ka Kruglovu. Luković. Piroja. Ne uspevamo duže da zadržimo loptu u prethodnih desetak minuta. Stanković. Lomić ka Jovanoviću. Pored njega Jager. Ran izbacuje loptu. Lomić. Kuzmanović. Stanković. Ponovo Lomić. Evo dobre situacije. Žigić je imao priliku. Ovo su stvari na kojima je 55-godišnji Vladimir Petrović insistirao na treninzima tokom prethodnih dana. On nije praktično ništa krio u vezi sa svojim idejama, pa čak ni u vezi sa startnom postavom. Petrović je prošle noći na poslednjem otvorenom treningu u igri na dva gola u jednu ekipu uvrstio kompletan prvi tim. Tako da je bilo lako uočiti da će Lomić igrati od starta utakmice. Jedan reprezentativac Estonije na zemlji. Mislim da je to Zenjov, o kojem je već bilo reči. Inače, reprezentacija Estonije dolazi iz zemlje u kojoj ima samo 5 profesionalnih klubova. Vrlo malu posetu imaju Estonci u svojoj ligi. To je najmanja poseta u Evropi, 200 gledalaca po utakmici. Evo i selektora reprezentacije Estonije, Tarmo Rutli. On je bivši reprezentativac svoje zemlje. Drugi put u karijeri vodi reprezentaciju Estonije. Inače, on je već gostovao u Beogradu na klubskom nivou. Bio je trener Flore, a prethodni put, kada je bio u Beogradu, vodio je Levadiju u mečevima sa Crvenom zvezdom. Stanković. Kuzmanović. Vraćamo loptu Krasić. Ivanović. Pokušava da prođe pored Kruglova. Stanković. Traži loptu na desnoj strani. Kuzmanović. Vidić sasvim levo ima Lomića. On se odlučio da gađa Žigića.
Žigić ka Jovanoviću. Jager izbacuje. U prethodnom delu utakmice Estonci su imali jedan udarac više ka golu protivnika od nas. Sedam puta su šutirali. Faul Milana Jovanovića, 29-godišnji igrač Liverpoola. Nije potpuno zadovoljan svojim statusom u klubu, ali daleko od toga, kao što su preneli neki mediji, da bilo koga ucenjuje ili bilo kom preti, on će se boriti za svoju poziciju. Dmitrijev, Zenjov, Parejko i Vasiljev su četiri igrača estonske reprezentacije koji su u ovom trenutku u startnoj postavi, a ruskog su porekla. Puri je poslednji igrao loptom. Lomić će vratiti loptu nazad. Žigić. Kačar. Lopta ka Jovanoviću. Prošao je pored protivnika Jovanović. Jovanović je pored sebe, mislim, imao Krasića. Video je to u jednom trenutku, ali odlučio se da samostalno završi ovu akciju. Ivanović. Kačar. Klavan. Vidić. Kuzmanović. Krasić. Lomić. Luković. Vidić. Već nekoliko minuta navijači, gledalci na stadionu na svoj način pokazuju da su protiv parade ponosa koja je zakazana za 10. oktobar. I to su uglavnom bila skandiranje i povici. U vezi sa tim su bila skandiranje i povici u prethodnih nekoliko minuta. Bez golova na meču trećeg kola kvalifikacija za Euro 2012. Srbija-Estonija. Estonci pokazuju da su dobar rival. Jovanović, Kačar, Puri, Luković i Senjov. Ovaj duel Luković lagano dobija. Kuzmanović, desno ima Krasića. Nije uspeo loptu da doda ni Žigiću. Piroja iznosi loptu. Na strani je Kruglov. Zenjov ulazi u sredinu. Lopta kod Purija. Oprostite. Na trenutak Jager. Vasiljev. Parejko. Piroja. Prilazi lopti Dmitrijev. Još jednom Piroja. Nije uspeo da nastavi akciju svoje ekipe. Klavan. Dmitrijev, Klavan. U malo do lopte da stigne Kačar. Jagir. Otvara se Zenjov. Lopta daleko od njega, odlazi van terena. Vratit će u igru Marko Lomić. Lomić je debitovao za reprezentaciju protiv Japana ranije ove godine u onoj utakmici u kojoj su igrali uglavnom igrači prve lige, kada je Srbija pobedila 3-0 na gostovanju. Ovde vidite i grupu od 30-ak dečaka koji su srpskog porekla iz Austrije i Nemačke. Oni su takođe došli da bodre reprezentaciju Srbije. U toj razmeni
Oni su stigli u Srbiju, u zemlju, dakle, potiču njihovi roditelji i učestvuju u školi mini-maxi lige. Gosti su srpskih klubova i Srpskog futbolskog saveza. Izgleda da je rukom igrao jedan od reprezentativaca Estonije, pa će loptu u igru vratiti Miloš Krasić. U ovom trenutku, kao zadnji igrač ispred Stojkovića, ostaje Luković. Napred je otišao Vidić. Krasić. Probao je Ivanović. Ivanović je takođe propustio utakmice protiv Farskih ostrava i Slovenije zbog povrede leđa. Žigić je, kao što je rečeno, na tim mečevima bio strelac. Pola sata igre. Parejko. Vidić. Kačar. Lomić. Stanković. Sasvim desno je Slobodan Ivanović. Prilazi Krasić. Ivanović. Lopta ka Žigiću. Jager, Kačar. Gojko Kačar je na prethodnoj utakmici za HSV postigao prvi gol u dresu nove ekipe u pobedi nad Kaiserslauternom. Kačar i dalje bez pogotka za reprezentaciju Srbije. Večeras ovaj odlični igrač igra 21. put za nacionalni tim. Kačar ima 23 godine. Klavan vraća loptu u igru. Lopta kod Stojkovića. Vidić. Ivanović. Luković. Stanković. Stanković, Stojković, Vidić. Luković i Žigić su igrači Crvene zvezde u startnoj postavi reprezentacije Srbije. I svako od njih je, bar na jednoj utakmici u karijeri, bio kapiten Crvene zvezde. Dakle, svaki od ovih fudbalera koji su igrali za Crvenu zvezdu, a u startnoj postavi su nacionalnog tima, bar na jednom meču izveo je saigrače na teren. Kuzmanović. Faul na Krasiću. Prekršaj je načinio Aleksandar Dmitrijev. Zvuči pomalo neverovatno, ali ovo je tek treći faul Estonije na utakmici. Kuzmanović. Ivanović. Piroja. Klavan. Vidić. Kuzmanović. Ivanović. Kuzmanović pritiska. Brži je bio od Dmitrijeva. Dobro se zagradio Estonac. Jovanović se vratio i pomogao ekipi da uzme loptu rivalu. Luković. Stanković. Vidić. Luković. Ponovo Vidić. Nismo uspeli do sada da probijemo često po desnom boku. Krasić. Daleko je otišao. Sudija pokazuje da nije bilo prekršaja u duelu sa Dmitrijem Kruglovom.
Asić odlično govori ruski i sigurno je da će upotrebiti stanje svog jezika da nametne svoj stav u ovoj utakmici sudi Lajuškinu. Lopta kod Kačara. Krasić. Ponovo je bio u kontaktu sa Kruglovom. Klavan. Estonci imaju tri igrača na levoj strani, ovde u sredini Srobodan Vasiljev. Na desnoj strani je Puri. Jager prolazi iza leđa. Udarac Vasiljeva. Lopta je već kod Ivanovića. Još jednom Tarmo Rutli. Selektor Estonije i dalje igra fudbal i to sa bivšim reprezentativcima i igračima Estonije koji su nastupali u inostranstvu, a ne igraju više profesionalno, ali oni se takmiče u Estoniji, imaju jedan mali klub koji su iz pete uveli u četvrtu ligu prošle sezone. Krasić. Ivanović. Nije sve tako tečno i tako dobro kako se očekivalo i kako su se mnogi nadali. Možda su najopasniji napadi srpske reprezentacije bili kada je pre desetak minuta Žigić pokušao da pogodi gol rivala posle jednog prodora po levoj strani i negde oko 20. minuta kada je Lomić prvo direktno šutirao u okvir gola, a potom i dodao loptu Vidiću. Pa je u ovom momentu najverovatnije ima više od 15.000 gledalaca na stadionu Partizana. Iz Fudbalskog saveza Srbije obrazložili su odluku da se ova utakmica igra na stadionu Partizana, željom da tribine deluju popunjenije nego da se igra na stadionu Crvene zvezde. Lomić nije uspeo da nastavi akciju ekipe. Lopta je kod Kruglova. King namešta se na udarac. Podmetnuo se Lomić. Jager, Puri. Vrlo spretno je Dejan Stanković primorao Purija na grešku. Stanković. Kuzmanović. Traži loptu Krasić. Krasić ponovo. Ivanović. Kuzmanović. Lopta kod Lomića. Luković. Za sada se nije dogodilo ono što je Petrović najavljivao, a to je da Jovanović i Krasić zamene mesta i ulaskom u sredinu otvore prostor bekovima da odu napred. Evo vidite ovde sad u ovim momentima vrlo blizu su Jovanović i Lomić. Dobar potez. Goal out. Kačar tvrdi da bi trebalo da bude korner. Lopta kod Parejka. Milan Jovanović. Danas 33. utakmica za reprezentaciju. Jedan od četvorice igrača u reprezentaciji Srbije među ovima koji su pozvani, koji ima dvocifren gol učinak. Ivanović, Luković, Lomić, Jovanović. Ran. Na drugoj strani je Kruglov, Ivanović. Piroja. Klavan. Prevario je Kuzmanovića. King i Zenjov su napred. Vrlo lepo na stranu, tamo je Puri. Desno je Jager, udarac Purija. Dva
dva puta su gađali okvir gola, u ostalih sedam situacija kojima su šutirali ka golu protivnika, Estonci nisu uspeli da pogode taj deo koji brani Vladimir Stojković. Piroja. Kruglov. Klavan. Kuzmanović preuzima ovog futbalera. Slabo dodavanje Kinku. Jovanović. Kačar. Stanković. Kuzmanović. Ivanović. On pokušava da proigra Krasića. Piroja izbacuje loptu. Ona odlazi van terena. Već se nastavlja akcija reprezentacije Srbije. Kačar i Krasić su bili tu. Ivanović. Vidić. Lomić. Luković. Deo utakmice u kojima je Estonija nešto povučenija. Luković. Vidić. Stanković. Kuzmanović. Luković. Luković i Lomić. Kačar. Kuzmanović pa Vidić. Desno je Ivanović. Nisu napravili ofsajd zamku, pa Ivanović može da prođe. Pored njega je Klavan. Prevario je ovog futbalera. Izbegao i start Vasiljeva. Udarac Kuzmanovića. Zdravko Kuzmanović, verovali ili ne, ove sezone odigrao je ukupno, računajući utakmice u reprezentaciji i u klubu, 17 mečeva, tu računam i onaj prijateljski meč sa Grčkom. Na svim utakmicama odigrao je 90 minuta. Dakle, od starta sezone Kuzmanović na svakoj utakmici igra 90 minuta i za klub i za reprezentaciju. Jovanović. Njemu prilazi Lomić. Ali tu je i Stanković. On se namešta na udarac, ne pokušava da proigra Kačara. Loptu je izbacio Vasiljev. Vidić. Vidić i Luković. Kačar. Vidić. Ivanović. Kuzmanović. Lomić. Niste mogli često da vidite Vladimira Petrovića, on nije zadovoljan igrom ekipe i u prethodnih 10 minuta često je gestikulirao pokazujući, izražavajući nezadovoljstvo potezima nekih igrača. Vidić zaustavlja Zenjova. Jovanović. Stanković. Žigić. Puri. Odličan potez Stankovića. Kuzmanović. Krasić. Sudija Lajuškin još jednom pokazuje da tu nije bilo prekršaja. Sada Krasić dolazi do Lajuškina i razgovara sa njim. Teško je biti objektivan u ovakvim situacijama, ali zaista deluje kao da je bio faul. Zenjov ima loptu. Nije uspeo King, na drugoj strani Kruglov. Pokušava da stigne Ivanović. Luković izbacuje, imaju priliku za šut Estonci. Udarac Purija. Udarac Purija.
završnica prethodnog napada. Zenjov, ovde lopta daleko od Kinka, potom je stigla tamo do Kruglova, a ovo je sama završnica tog napada i trenutak kada je Puri šutirao. Vidić, Žigić. I dalje se Žigić bori za tu loptu. Oduševljena publika odlukom Lajuškina da konačno svira prekršaj. Ovo je bio faul Tavija Rana. Lopti prilazi Stanković, tu je i Jovanović. Vladimir Petrović Pižan je četvrti selektor Srbije. Mente, Đukić, Antić i sada Petrović. Ivanović ostaje tu pored lopte. Prethodnih 10 golova u karijeri Ivanović je dao praktično iz peterca. Prethodni gol koji nije dao iz tog dela terena postigao je još dok je igrao za Lokomotivu iz Moskve. Lopta je već na polovini koju brani Srbija. Samo jedan minut zaostanog vremena. Jagjer će vratiti loptu igru. Kraj prvog poluvremena. Rano je svoditi zaključke, ali ono što se videlo u prvom delu meča može da zabrine. Ipak, za konačne utiske trebalo bi sačekati drugi deo utakmice na poluvremenu.